Atletičar Novog Pazara Aldin Ćatović nagrađen je kao najbolji stari pionir u Srbiji u 2022. godini po izboru Srpskog atletskog saveza. Ćatoviću je priznanje uručeno u Beogradu, a tom prilikom su proglašeni i laureati na nivou države za 2021. među kojima su od Novopazaraca tadašnji mlađi senior Elzan Bibić i u to vreme starija pionirka Saima Murić. Za najbolje u seniorskoj konkurenciji u 2021. i 2022. izabrani su Ivana Vuleta i Armin Sinančević. A o početku takmičarske sezone za Dnevnik radio televizije Novi Pazar govorio je atletski trener Rifat Zilkić. Novopazarci su godinu tradicionalno otvorili nastupom na novogodišnjem krosu u Mrsaću, gde su potpuno dominirali u skoro svim kategorijama u seniorske pobede Aldina Ćatovića i Saime Murić. Potom su sledile pripreme u Ulcinju, koje su sudeći prema rezultatima u dvorani i na uličnim trkama u potpunosti uspele, a gde su išli svi osim Elzana Bibića, čija je destinacija bila Antalija. Na reprezentativnom dvoranskom tromeču sa selekcijama Hrvatske i Slovenije u Beogradu, koji je pripao Srbiji, Teodora Simović pobedila je na 3000 metara sa 9.41.73 ispred drugoplasirane Meire Mehmedović sa 9.44.33. Saima Murić bila je druga na 1500 metara uz nacionalni rekord od 4.27.59, koji je istina ubrzo srušila Maša Rajić. Aldin Ćatović bio je četvrti na 3000 sa 8.22.46, a Kabir Ziljkić šesti na dvostruku kraćoj deonici sa 3.59.36. Potom je na starije juniorskom šampionatu države u prestonici Aldin Ćatović osvojio dve zlatne medalje uz rekorde Srbije za mlađe juniore na 1500 i 800 metara od 3.56.76, odnosno 1.55.51 minut. Zlatom se na tom takmičenju okitila još Meira Mehmedović na 3000 metara sa 9.55.60. Srebrne medalje pripale su Kabiru Ziljkiću na 1500 i 3000 metara sa 3.56.96 i 8.55.89 i Saimi Murić na 1500 metara sa 4.27.88, a bronzane Saimi Murić na 800 metara sa 2.21.64, Merije Mehmedović na 1500 sa 4.31.52 i Nikoli Mijailoviću na 3000 metara sa 9.01.38. Osim toga, na Svetosavskoj uličnoj trci u Valjevu osvojeno je 11 medalja, po 4 zlatne i srebrne i 3 bronzane, u seniorski trijumf Teodore Simović. Imamo i ozbiljne takmičare koji su već dorasli da mogu da se nose sa najboljim takmičarima iz okruženja i Evrope, tako da smo i ove godine ozbiljnije ušli. Ja kažem i neozbiljno, da je neozbiljno bilo i ranije godine ne bi došli na ovaj nivo, ali smo ušli u takav sistem da već u letnjem delu sezone, a već i u ovom delu sezone osvajaju medalje na velikim takmičenjima. Zbir 9 medalja, ja mislim da je to jedan od naših rekorda možda kada su u pitanju juniorska takmičenja osvajanju medalja, tako da ono što sam i nagovestio, imamo kvalitet, imamo potencijal, trebamo nastaviti još kvalitetnije da radim i mislim da će medalje pre svega sa EOF-a doći u našim rukama. Ziljkić se osvrnuo i na peto mesto Elzana Bibića na dvoranskom mitingu u Karlsruheu na 3000 metara rezultatom 7.42.03. Veoma kvalitetan rezultat s obzirom na početak ovaj sezone. Glavnu formu očekujemo na prvenstvo Evrope. Bio je peti, mogao je biti možda i prvi, ali ovom prilikom je bio peti. Za dva dana trči miting u Ostravi na milju. Pokušat će da obori državni rekord Dragana Zdravkovića. Mislim da je u solidnoj formi, dobro se osjeća i mislim da će tu biti možda još lepi vesti iz Ostrave, jer on faktički brani. Ranije je to bila trka na 1500, ove godine su stavili na milju. On brani pobedu sa te glavne trke.